praktikuj ono što drugima preporučuješ. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: u noći mirađa, putovanja na nebesa, vidio sam neke ljude kojima su usne bile sjećene sa užarenim kazama. Kada sam pitao ko su ti ljudi, Džibril alejhi selam mi reče: to su oni od tvojih sljedbenika koji su preporučivali ljudima dobro, a sami nisu to praktikovali. Drugi hadis kaže: Allahova kazna će se brže spustiti na pokvarenu ulemu, imame, aleme, nego na obične griješnike. Oni, odnosno imami, alemi, će se zaprepasti od toga i reći: zašto je Allahova kazna došla na nas čak prije nego na idolopoklonike? I tada će im se reći: oni koji su kršili Allahove odredbe, iako su imali znanje o vjeri, su gori nego oni koji su bili u neznanju. Evlije, vrlo pobožni ljudi, Allahovi prijatelji, kažu da propovjedanje i savjeti oni koji sami ne praktikuju šta drugima savjetuju, ne ostavljaju nikakav utjecaj na one koji slušaju. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: zar da od drugih tražite da dobra djela čini, a da pri tome sebe zaboravljate, o vi koji knjigu učite? Zar se opametiti nećete? Sura Al-Bakara 44. ajet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: na sudnjem danu niko se neće pomaknuti ni jedan korak dok ne odgovori na 4 pitanja. Prvo, kako si proveo svoje vrijeme u zemaljskom životu? Drugo, kako si iskoristio svoju mladost? Treće, kako si zaradio svoje bogatstvo i gdje si ga trošio? I četvrto, koliko si praktikovao znanja koje si stekao? Ebu Derda radijallahu an kaže: najviše se bojim na sudnjem dana ako mi se postavi pitanje ispred svih ljudi da li si praktikovao ono što si znao. Jedan ashab je upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem: koje je najgore Allahovo stvorenje? On mu reče: nemoj me pitati o lošim stvarima, nego me pitaj o dobrim. A najgora stvorenja su pokvareni imami, učenjaci, to jest oni koji ne praktikuju ono što drugima govore. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: islamskog znanja ima dvije vrste. Ono koje je samo na jeziku, odnosno u memoriji, a ne doprije do srca, jer je u stvari uzrok Allahovog prezira. Znači, znanje koje se iz knjiga uči i pamti je u stvari uzrok Allahovog prezira ako to znanje ne doprije do srca, ako ne probudi srce ljudsko. To je prva vrsta znanja. A kaže, a drugo je koje prožima srce i produhovljava ličnost, je ono koje je korisno za čovjeka. Šta se hoće s ovim reći? Jeste to da osoba ne treba samo da stiče znanje o formalnom praktikovanju islama, nego i o duhovnom znanju, koje će mu pomoći da očisti srce i osvijetli svoj razum. Uprotivno, može sebe dovesti u vrlo nezgodnu situaciju na sudnjem danu, kada bude polagao račun za sve što je znao, a nije praktikovao. Važnost ove činjenice je naglašena i u nekoliko drugih hadisa. Prema tome, ja bih iskreno zamolio sve one misionare i propovedače da sebe reformišu fizički i duhovno i da sami praktikuju ono što drugima savjetuju, jer propovedanje bez praktikovanja istog ne može biti prihvatljivo za Allaha, kao što se može vidjeti u mnogim ajetima kao i hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja se molim Allahu milostivo da mi da snage da se reformišem fizički i duhovno i da sam praktikujem ono što drugima govorim, jer ja u tome potpuno ovisim o njegovoj milosti. Važnost poštovanja i tolerisanja u aktivnosti pozivanja Allahu dželešanu. Ebu Hurera radijallahu an kaže: poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kogod pokrije grijeh bratu muslimanu, Allah će pokriti njegove grijehe na ovom i na drugom svijetu, i Allah pomaže svom robu sve dok on pomaže svom bratu muslimanu. Mi moramo sprečavati ljude da krše Allahove odredbe, ali ne smijemo zaboraviti da isto tako moramo paziti na čast i ugled svakog muslimana. Šta više, onaj koji se bavi propovijedanjem islama treba to učiniti sa ljubaznošću i mudrošću, jer u protivnom njegov savjet može izazvati potpuno suprotnu reakciju. Jednom je neki od propovjedača oštro kritikovao halifu Mamuna Rašida rahmetullahi alejhi, na što mu je on rekao: molim te, budi ljubazan i pristojan prema meni, jer faraon je bio gori od mene, a i Musa alejhi selam je bio bolji od tebe, pa mu ipak Allah naredio: idite faraonu, on se doista osilio, pa mu blagim riječima govorite,
ne bi li razmislio ili se pobojao. Ukratko, propovedači uvijek trebaju biti ljubazni, blagi i tolerantni prema onima koje savjetuju i ispravljaju. U stvari, treba da se ponašaju prema drugim onako kako bi željeli da se drugi odnose prema njima. Važnost ihlasa, to jest iskrenosti u pozivanju Allaha. Želio bi zamoliti sve one koji propovijedaju islam da to čine iskreno za Allahovo zadovoljstvo. Čak i malo djelo učinjeno sa iskrenošću ima veliku vrijednost. Nasuprot tome, bilo šta da se uradi za neki drugi interes, neće imati nikakve nagrade ni na ovom ni na drugom svijetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah ne gleda na vaše lice ili bogatstvo, nego u iskrenost u vašim srcima. U drugom hadisu neko je upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem šta je vjera. Na što je on odgovorio: to je iskrenost. Drugi hadis kaže: kogod obavi namaz da se pokaže pred ljudima, čini širk, odnosno pridruži Allaha partnera. Kogod posti da se pokaže ljudima, čini širk. Kogod daje milostinju da bi se pokazao pred ljudima, čini širk. Širk o kojem se ovdje govori je počinje zbog toga što osoba umjesto da čini sve za Allahovo zadovoljstvo pokušava da zadobije ugled i pohvale od ljudi time što to radi u javnosti bez iskrenosti. Hadis Kudsi, odnosno Allahov govor preko jezika poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže: tri grupe ljudi će biti prvi pozvan za obračun na sudnjem danu. Šehi će biti pitan od Allaha: zar ti ja nisam podario to i to? Šehi će reći: jesi. Onda će mala reći: kako si ti onda iskoristio moje blagodati prema tebi? On će reći: ja sam otišao u svijet i rat, džihad, za tvoje zadovoljstvo, te sam tamo poginuo. Allah silni će reći: ti lažiš, ti si otišao u rat da bi te ljudi nazvali junakom, gazijom, što se poslije i desilo. Onda će tog junaka baciti u džehennem na glavački. Poslije toga će imam, učenjak, biti pozvan te će mu se postaviti ista pitanja kao i šehidu. U odgovoru on će priznati Allahove blagodati prema sebi, onda će ga Allah pitati: kako si iskoristio te blagodati? On će reći: ja sam stekao znanje o islamu i Kur'anu te ga prenosio drugima, samo za tvoje zadovoljstvo. Allah silni će mu reći: ti lažiš, ti si to radio samo da bi te ljudi zvali učenjakom i hafizom. Onda će i njega baciti na glavačke u džehennem. Poslije toga će dovesti bogataša, te će mu se postaviti ista pitanja. On će isto priznati Allahove blagodati i reći: ja sam dijelio milostinju i trošio blago samo za tvoje zadovoljstvo. Allah silni će mu reći: ti lažiš, ti si to radio samo da bi te svijet zvao velikodušnim čovjekom, što se i desilo. Onda će i njega baciti na glavačke u džehennem. Prema tome, naši propovedači islama treba da izbjegavaju gordost i pretvaranje i sve što radi da rade samo za Allahovo zadovoljstvo. Neka nam Allah milosti pomogne da naš napor na njegovom putu bude iskren i uspješan. Amin. Poštovanje prema učenju i učenjacima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kogod poštuje sljedeće tri osobe, u stvari poštuje Allaha, ili obratno. Prvo, starca muslimana. Drugo, ono ko podučava i propovijeda Kur'an bez ikakve materijalne naknade. I treći, vladara koji je pravedan prema svojim podanicima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: kogod omalovažava sljedeće tri osobe, nije musliman nego dvoličnjak, odnosno munafik. Prvo, starca muslimana. Drugo, islamskog učenjaka. I treći, pravedna vladara. Druženje sa evlijama, šejhovima, duhovnim učiteljima. Želio bih napomenuti muslimane da prate sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da se druže sa onim koji su cijeli život posvetili islamu i koji se sjećaju Allaha neprestano, jer će im to druženje pomoći da ustraje na pravom putu. Čak je i poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio naredbu od Allaha da se druži sa onima koji čine zikr stalno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: hoćete li da vam kažem o stvari pomoću koje ćete postići spas i na ovom i na drugom svijetu? Zapamtite, to je druženje sa onima koji se sjećaju i slavi Allaha danonoćno. Sad je do svake osobe da pronađe društvo onih koji voli Allaha i njegova poslanika. Allah silni kaže: reci, ako Allaha volite, mene slijedite i vas će Allah voljeti i grijehe vam oprostiti. Allah prašta i samilostan je. Sura Al Imran, 31. ajet.
Prema tome, kogod vjerno prati sunnet poslanika s.a.v., blizak je Allahu, a kogod ga ne prati, on je daleko od Allaha. Komentatori Kur'ana kažu da kogod tvrdi da voli Allaha, ali ne prati sunnet poslanika s.a.v., sigurno je lažov, jer uslov ljubavi je da se voli sve što je povezano sa voljenim. Allahu nema ništa draže od poslanika s.a.v. Poslanik s.a.v. je rekao, svi moji sljedbenici će ući u dženet, osim onih koji me poreknu. Ashabi upitaši, ko je taj što tebe poreći? Poslanik s.a.v. reče, oni koji prate mene, moj sunet, ući će u dženet, a oni koji neće da me prate, u stvari me time poreću. Prema tome, onaj ko se druži sa Allahovim miljenicima i sljedbenicima suneta, sigurno će postići duhovni napredak i uspije. Jedan ashab je upitao poslanika s.a.v. ko je najbolji za društvo? Poslanik s.a.v. mu reče, osoba koju kada vidiš podsjetite na Allaha, kada je slušaš povećati znanje o islamu i kada vidiš njeno ponašanje podsjetite na ahiret. Kaže Allah mudri, o vjernici, bojite se Allaha i budite se iskrenima. Sura Tauba 119. ajet. Komentatori Kur'ana kažu da pod iskrenim se misli na evlije, duhovne učitelje, u čijem društvu osoba postiže ogromna duhovna uzdignuća. Šejh Ekber Muhyiddin ibn Arabi rahmetullah alej kaže, ti se ne možeš osloboditi negativne osobine svoje ličnosti, nefsa, makar da se boriš za to cijeli svoj život, sve dok ne podvrgneš svoju volju Allahove volji i sunetu poslanika s.a.v. Pa kad nađeš istinskog zaljubljenika u Allaha, služi ga dobro i prati njegove instrukcije bez pogovora. Budi mu poslušan u duhovnim, vjerskim i ličnim problemima, pa čak i po pitanju tvog zaposlenja, a sve to da bi to on usmjerio na pravi put i time približio Allahu. Hadis kaže, skupove u kojima se ne spominje Allah i šalju salavati na poslanika s.a.v. biti će uzrok razočarenja i bijedi na sudnjem danu za one koji se u njima nalazila. Ebu Hurera radijallahu an kaže, mjesta na kojima se ljudi sastaju radi zikra sjaje kao zvijezde za one meleke koji gledaju sa neba. Imam Gazali rahmetullahi alejhi navodi mnoge hadise koji govore o ovome, pa čak je i poslaniku s.a.v. naređeno. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, budi čvrsto uz one koji se gospodara svoje mole ujutro i naveće u želji da naklonost njegov zasluži i ne skide očiju svoje sa njih i želje za sjajem u životu na ovom svijetu i ne slušaj onoga čije smo srce nehajni prema nama ostavili, koji strast svoje slijede i čiji su postupci daleko od razboritosti. Sura Al-Kef 28. ajet. Mnogi hadisi govori o tome da je poslanik s.a.v. često zahvaljivao Allahu što je stvorio takve ljude u njegovom umetu, da mu je naređivo da bude u njihovom društvu. I u istom ajetu Allah mu zabranjuje da provodi vrijeme u društvu onih koji prate svoje strasti i ne misli, to jest ne zikri Allaha i ne pokoravaju se njegovim odredbama. Sad svi oni koji slijepo prate puta i običaja griješnih i nevjernika treba da zavire u svoje srce i vide koliko to oni stvarno vjeruju u islam. Njihovo oponašanje nevjernika i kršćanja je odvelo daleko od pravog puta. O, vi zalutali, ja se bojim da vi nećete stići u Kabu, jer put kojim vidite vodi u Turkistan. Moj cilj je bio da vas upozorim na vjerske odredbe i ja sam ispunio svoju dužnost, a sad vas ostavljam Allahu i želim vam svaku sreću. Čak su i poslanici imali zadatak samo da opominju istinom.